Najbolja srpska rukometašica u moru jednakih. Mozak ekipe koja je došla među četiri najbolje u Evropi i na krov sveta. Pogađate, to je naša ženska reprezentacija. Ali pored reprezentativnih uspeha, Andreja Lekić zna i za klubski krov Evrope. Popela se ove godine sa mađarskim Đerom na njega, a zatim se otisnula u novu sredinu, Skopski Vardar. Ne tako davno u izboru sporta, glasovima čitalaca, bila je i Miss Sporta Srbije. Andreja, mozak i duša srpskog nacionalnog tima, rođeni vođa na terenu,